Ministarka energetike, razvoja i zaštite životne sredine, profesor dr. Zorana Mihajlović, potpisala je juče sa predstavnicima 20 gradova i opština sporazum o međusobnoj saradnji u postupku informisanja domaćih i stranih pravnih ili fizičkih lica zainteresovanih za izgradnju mini elektrana. Ministarstvo je ranije potpisalo ovaj sporazum sa 20 lokalnih samouprava koje su u drugom javnom pozivu ponudile lokacije za izgradnju mini hidroelektrana. Opština Svrljig bila je jedna od ovih opština, a sporazum je potpisao predsednik opštine Milija Miletić. Ova veza između vlade Srbije, ministarstva i lokalne samouprave neophodna je kako bismo mogli na lokalu što brže i uspešnije da realizujemo eventualne investicije. Zahvalni smo nadležnom ministarstvu i ministarki Mihajlović što smo među prvima od oko 400 prijavljenih za ovaj projekat potpisali sporazum, rekao je nakon potpisivanja predsednik Miletić. Radi se o malim elektranama snage 60 MW, što je za opštinu Svrljig posebno značajno jer se uz poboljšanje energetske situacije tokom izgradnje angažuju mala i srednja preduzeća sa našeg područja, što dovodi do novih upošljavanja. Opština Svrljig u ovom projektu nema finansijskih obaveza, već samo obavezu dostavljanja spiska slobodnih lokacija sa osnovnim podacima, a ministarstvo posreduje u daljem postupku. Što se tiče postupka izdavanja dozvole, kada je reč o nadležnosti opštine, trudit ćemo se da budemo potpuno efikasni, naglasio je predsednik Miletić. Ministarka Mihajlović je istakla da će izgradnja novih malih hidroelektrana za Srbiju značiti 200 do 250 miliona evra ulaganja i zapošljavanja ljudi u lokalnim samoupravama, koje će se zahvaljujući tome brže razvijati.